S nami Bog, razumijte jazici i pokajajte se, jako s nami Bog. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Blagodat Svetoga Duha danas nas sabra u ovoj našoj svetoj obitelji Sopoćanskoj braćo i sestre. Sabra nas Sveti Duh izbliza i izdaleka da zajedno ovdje danas sa bratjom ovoga svetoga manastira proslavimo hramovni praznik Svete Duhove kojima je ovaj manastir posvećen od svojih svetih ktitora. Danas je Sveta Trojica praznik kada se proslavlja Otac, Sin i Sveti Duh, Bog jedini i istiniti. Na današnji dan, braćo i sestre, završilo se delo spasenja roda ljudskoga koje je Gospod Hristos izvršio svojim dolaskom na zemlju, svojim životom među ljudima i svojom propoveđu, svojim stradanjem i vaskrsenjem i svojim uzlaskom na nebo. Jer odlazeći na Spasovdan kada smo slavili vaznesenje njegovo, odlazeći od svojih učenika na nebo, on im je obećao: sedite u gradu Jerusalimu dok se ne obučete u silu s visine. I učenici njegovi 10 dana sedeli su u Jerusalimu, u Sionskoj gornici, provodili vreme u molitvi i u sećanju na svoga božanskog učitelja. I gle, u 10. dan, a u 50. dan od vaskrsenja Hristovoga, desilo se ovo veliko čudo pred tada velikim brojem naroda koji se bio sabrao u Jerusalimu. Sišao je Duh Sveti na apostole u vidu ognjenih jezika. I gle čuda, oni prosti ljudi, oni galilejski ribari, oni koji nisu nikakve škole završili, ispunivši se Duha Svetoga, počeše govoriti na raznim jezicima veličine Božije. A u gradu Jerusalimu bio je tada jevrejski praznik Pedesetnice, bilo se sabralo naroda sa svih krajeva sveta, iz raznih jezika, i svi su sada oni čuli da ovi apostoli, ovi obični ljudi govore stranim jezicima, govore njihovim jezicima, i beše im to čudo. A neki iz onih koji su gonili Gospoda Hrista, koji su ga osudili na raspeće, koji su pokušali da sakriju njegovo vaskrsenje i sada pokušavaju da ovo čudo Božje objasne time što će optužiti apostole. Nakitili su se vina, kaže, a tek je 9. čas ujutru. Kad stigoše da se napiju, a apostol Petar ustade pred svima i obrati se i kaže: nisu oni, braćo, pijani od vina, nego od sile Duha Svetoga. I počevši od proroka Joilja, koji je predvideo ovo preslavno čudo, poče im propovedati sveti apostol, a svi oni razumedahu na svojim jezicima. Propovedaše im o Gospodu Hristu, o njegovome stradanju, o njegovome vaskrsenju i o svemu onome čemu ih je on učio i što im je govorio za 40 dana od vaskrsenja do vaznesenja. Tada veliki broj naroda, čuvši i videvši ovo šta se pred očima njihovih događa, poverovali su Gospoda Hrista, njih oko 3000. Toga prvoga dana Pedesetnice crkva Božija se rodila i odmah počela da raste, da se umnožava.
Zato se današnji praznik računa, braćo i sestre, kao završetak dela spasenja koje je Gospod izvršio, ali i kao rođendan crkve Božjome svetu, crkve koja je kroz vekove, evo 2000 godina, crkva Božja živome svetu, osnovana na temelju Gospodu Hristu, a vođena Duhom Svetim. Ona je prošla kroz mnoge nevolje, kroz mnoga stradanja, kroz mnoga gonjenja, ali je ostala nepobediva, onako kao što je Gospod i rekao: osnovaću crkvu svoju i vrata paklena neće nadvladati. I zaista, crkva je posle svakog gonjenja, posle svakoga stradanja izlazila jača, izlazila čistija, izlazila svetlija, kao što zlato kad prođe kroz oganj izlazi još svetlije nego što je bilo. Tako i danas, braćo i sestre, crkva Božja u ovome svetu strada. Strada ne samo ovde kod nas, u licu našega pobožnoga naroda, na Kosovu i Metohiji, u svim mestima gdje Srbi žive, nego strada i u svim ostalim pravoslavnim narodima, gonjena od spoljnih neprijatelja i gonjena od unutrašnjih neprijatelja, od raznih jeresi, od raskola, od sektaša, od svih onih koji Hrista nisu primili kao Sina Božijega i nisu poverovali u njega. Ali kao što je crkva pobedila sve svoje neprijatelje u toku duge istorije od 2000 godina, sigurno je da će ona izaći pobednik iz ove sadašnje borbe i stradanja. Ma ko da ustane na crkvu, bit će pobeđen, bit će poražen, jer Gospod Hristos je taj kamen na koga padne satrće ga, a ko na njega padne razbiće se, kaže u Svetome pismu. Današnji sveti veliki praznik koji nas je sabrao ovde, braćo i sestre, u ovako lepome broju, on nas ispunjuje nadom i radošću, nadom u istinitost reči Hristovih, da će crkva njegova odoleti svim neprijateljima, a i nadom da će Duh Sveti, koji je sišao na apostole, sići na nas ovde sabrane, na ceo naš pobožni narod, da nas preporodi, da nas očisti od naših grehova, da nam ulije snage i revnosti da istrajemo na putu Božijem, da živimo onako kao što su naši slavni sveti preci živeli, da držimo veru kao što su oni držali, da prenosimo našu veru našim mlađim pokoljenjima, deci i omladini, jer na mlađima svet ostaje, na njima treba da ostane ove naše svetinje i ovi naši običaji i naša krsna slava svakoga doma našega, da bi se ime Božije slavilo u našem narodu kroz buduće vekove, kao što se slavilo i kroz prošle vekove. Da bismo svi živeći u ovoj veri i ovom verom udostojili se kada pođemo odavde, da se i mi nađemo tamo gdje se svi svetelji Božji nalaze, u carstvu Hristovome, da i mi tamo sa njima i sa anđelima Božjim slavimo svetu i jednosušnu Trojicu, Oca, Sina i Svetoga Duha, kroz sve vekove i svu večnost. Amin.